Danas je u Banja Luku kod predsjednika Srpske Milorada Dodika nenajavljeno došao trojac iz pokreta Mi glas iz naroda i Srbije koju predvodi Branimir Nestorović. Razgovarali su o saradnji sa Dodikom, o političkoj situaciji u Srpskoj i Bosni i Hercegovini, ali i o širenju pokreta Mi glas iz naroda i u Srpskoj, ali i regionu. Nestorović i Dodik su rekli da dijele iste stavove. Mi smo vrlo zadovoljni što nas je predsjednik Dodik po drugi put primio kraljevski ovde u Banja Luci, koji je naš grad. Mi smo ovde dobro došli i osjećamo se prijatno. Ja sam 20 i nešto godina radio u Banja Luci i baš volim ovaj grad. Ali u ovom slučaju ne radi se ni o kakvim emocijama. Kao što je predsjednik rekao, mi smo se kao, da kažem sad već stranka, pošto smo u procesu registracije, sakupili osjećajući strahovitu ugroženost srpskog naroda i dogovorili smo se da će tri osnovne tačke našeg programa biti neuvođenje sankcija Rusiji, borba protiv nezavisnosti Kosova i sprečavanje uništenja Republike Srpske. Imam zaista jednu dobru i ugodnu priliku da ugostim ljude koji su svojim praktičnim javnim nastupom pokazali da razumiju i da su spremni da promovišu Republiku Srpsku u najboljem interesu brige za srpski narod u cjelini. Gospodin Nestorović, kao predstavnik političke grupacije, je to učinio u mnogo prilika. Zahvalan sam za to kao predsjednik Republike. Mi želimo da Republika Srpska i Srbija sarađuju u najboljem obliku, od ključnog važnosti za naš narod. I mislim, ja sam ovdje i saopštio i želim javno da kažem, naš osnovni cilj jeste da Republika Srpska izgradi svoju sposobnost za nezavisno djelovanje i nezavisno postojanje sa jakim vezama koje bi mogli da uspostavimo i prije svega sa Srbijom.